Krivični postupak koji se vodi protiv mene mora da bude obustavljen jer ne postoji zakonski osnov da se nastavi, izjavio je za Nedeljnik lider pokreta Snaga Srbije Bogoljub Karić. Lider pokreta Snaga Srbije Bogoljub Karić u nastavku ekskluzivnog intervjua koji je dao Nedeljniku 7 godina posle odlaska iz Srbije optužio Mlađana Dinkića da je pokušao da ga ubije zajedno sa austrijskim biznismenom Martinom Schlafom. Karić je iz Bagdada, gde je najčešće boravio u poslednje vreme, poručio da krivični postupak protiv njega mora da bude obustavljen jer ne postoji zakonski osnov da se nastavi. Takođe, srpski biznismen zatražio je da se skine oznaka državne tajne sa slučajem Optal. Dač Mlađan i Šulc krenuo je zajedno s pojedinim političko-poslovno-medijskim moćnicima u neviđenu kampanju protiv mene zajedno sa Martinom Schlafom ponavljanjem identičnog scenarija koji on sproveo u drugim zemljama, uključujući pokušaj moje likvidacije. Moje obezbeđenje i specijalne jedinice MUP-a sprečili su ove pokušaje i uhapsili napadača koji je nakon 2 dana pritvora pušten uz obrazloženje tadašnjeg ministra policije da je mentalno bolestan. Ja sam bio smetnja interesima mafijaških krugova u Srbiji, koji su pod zaštitom tadašnje vlasti i u saradnji sa svojim mentorom Martinom Schlafom ojadili privredu Srbije. Da bi preuzeli Optel i ostvarili svoje interese, jedini način bio je da me uklone iz Srbije kroz montirani krivični postupak. Schlaf je metodama koje je koristio u Izraelu i Austriji podmićivanjem najviših funkcionera hteo da ostvari isto i u Srbiji. Privatizovao je bugarsku kompaniju mobilne telefonije, nakon čega je i vlasnik te kompanije fizički uklonjen pod još nerasvetljenim okolnostima. Slično se desilo i bogatom investitoru, partneru Martina Schlafa iz Njujorka. Zvanični nalaz je bio da je pao sa 19. sprata, dok određeni detalji izazivaju u medijima sumnju i na moguće ubistvo. Karić navodi da su 2 atentata na njega očigledno bila u funkciji preuzimanja Optela. Tadašnja vlada i svemogući Mlađan Dinkić pod mentorstvom Schlafa nezakonito preuzimaju Optel i upravljanje kompanijom. Sve ovo urađeno je preko noći, a ceo predmet je dobio oznaku državne tajne, što je i danas. Kompanija pod nazivom Mobi 063 prodata je tada ispod stvarne vrednosti za 1.800.000.000 evra, u što je uključena i licenca za trećeg operatera. Ovaj iznos, iako ispod stvarne vrednosti Optela, opet je veći od iznosa privatizacije celokupne privrede Srbije u desetogodišnjem periodu vladavine Mlađana Dinkića. Kao nagradu, Schlaf je inkasirao 358 miliona evra od prodaje Optela. Schlaf je dobio i velike povlastice u Srbiji, među kojima je vrlo povoljno kupio državni hotel Jugoslaviju sa dobijanjem ekskluzivnog prava za organizovanje igara na sreću, licencu za Grand Casino u Beogradu, Ratno ostrvo i drugo. Zbog navedenih kriminalnih aktivnosti i korupcije protiv Schlafa se vode krivični postupci u Izraelu i Austriji, a uskoro će i u Srbiji. O svemu ovome ništa se nije moglo čuti ni pročitati u srpskim medijima jer su mnogi od tih ljudi plaćenici Martina Schlafa. Na pitanje da li ima dokaze za teške optužbe protiv Schlafa i Dinkića, vlasnik BK kompanije kaže: u vreme otimanja Optela, predsjednik upravnog odbora Ratela Jovan Radulović izjavio je da je država protivzakonito ukinula licencu Optela, za što je Verica Barać više puta optuživala Dinkića i Schlafa. Strategija borbe protiv korupcije koju vodi Vučić ne sme zaobići čelnike bivše vlasti, pre svega Dinkića, Božidara Đelića i druge koji su nezakonitim privatizacijama ostavili bez posla celu Srbiju. Dinkić mora biti priveden pravdi i mora odgovarati za uništenje srpskog bankarstva i privrede. Mi smo protiv njega pokrenuli više krivičnih prijava koje do današnjeg dana leže u nečijoj fioci. Verujem da se više neće pozivati na imunitet kao što je to činio do sada, iako je poslanik. Sakupili smo mnogo materijala i snimaka koji jasno potvrđuju da su on i Martin Schlaf kreatori montiranog procesa protiv mene i mnogih drugih zloupotreba u Srbiji. Karić se osvrnuo na izlazak Dinkića iz vlade. Nadam se da je konačno došlo vreme da Dinkić više nije sveta krava u Srbiji i da će zakon važiti i za njega. Srbija sada vodi najčasniju borbu protiv korupcije i kriminala. Zbog insistiranja Evropske unije da se raščisti koruptivna pljačka i otimačina Optela, podnećemo krivične prijave protiv svih učesnika u ovoj aferi i jednoj od najvećih pljački koja se desila u Srbiji. Evropski parlament nije uključio u proveru slučaj Optel zbog mene, Bogoljuba Karića, već da bi se otkrili najveći korumpirani politički zvan. Srbije.